Predlagač nacrta zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju je federalna vlada, a prema obrazloženju ministra rada i socijalne politike Veska Drljače, nacrt je utvrđen na osnovu strategije reforme penzijskog sistema u Federaciji BiH, koju je odobrio parlament. Ministar naglašava da je to vrlo važan zakon kojim počinje reforma penzijskog sistema Federacije Bosne i Hercegovine. Nakon javne rasprave ugraće se određeni prijedlozi, sugestije, izmjene, dopune, korekcije koje se predlože, a nakon toga vlada će usvojiti prijedlog teksta i taj prijedlog teksta ponovo ide u proceduru, znači ide i Domu naroda i predsjedničkom domu i kada ga usvoje u istom obliku, stupće na snagu. Realno očekujemo negdje da bi to moglo biti možda druga polovina ove godine, možda u septembru, realnosti ta. Predstavnički dom parlamenta federacije odobrio je većinom glasova ovaj nacrt, te ga uputio u dvomjesečnu javnu raspravu. Zakon predstavlja jedan, mislim, bitan iskorak u ovoj oblasti, jednostavno predstavlja jedna stabilizacija penzijnog fonda, ove principe jasnosti i pravičnosti u načinu određivanja načina visine penzije, tako da će otprilike svako moći da prema svoje plati koje imaju uplati doprinose, da utvrdi koliko je realna njegova penzija. Također, drugi bitan segment je da se uspostavlja jedinstven registar, odnosno trezorsko poslovanje. Po tom trezorskom poslovanju vodit će se, odnosno budžet vlade federacije voditi računa o sredstvima koji nedostaju i na taj način će kompenzovati onu količinu sredstava koja treba za redovne isplate penzija. Podsjećamo, zakon uvodi novine, umjesto sistema koeficijenta, sistem bodovanja na osnovu godina staža i uplaćenih doprinosa, osoba ima određeni broj bodova. On se množi sa određenim opštim bodom 13,6 konvertibilnih maraka koji se usklađuje prema procentu rasta prosječne bruto plate u Federaciji BiH u prethodnoj godini.